VIP magazin. Nedjelja u 20 sati. Sjednica zastupničkog doma federalnog parlamenta ličila je na sve osim na sjednicu na kojoj se raspravlja o stavkama sa dnevnog reda i onome zbog čega su zastupnici izabrani. Tako, umjesto transfuziologije, reprezentativnosti sindikata doktora, pomoći Unsko-sanskom kantonu zbog migrantske situacije, sjednica se svela na lična prepucavanja. Mišljenja smo da su sazreli uvjeti da se ide u biranje novog rukovodstva i da ćemo to uraditi u narednom periodu. A do tada predlažemo da se današnja sjednica prekine do izbora novog rukovodstva. I tako je se počelo. Ako je ovo poruka vas, HDZ-a, nadam se ne ostatka parlamentarne većine, pošto mjesecima se blokira državni parlament i danas je blokiran od vašeg iskrenog partnera Milorada Dodika i SNSD-a i cijela država stoji zbog toga što on uslovljava funkcionisanje svega svojim ultimatima, ako hoćete da prenesete to i u federaciju, nećemo vam dozvoliti. Svi su zaboravili zbog čega su danas tu i šta im je posao, a posao je da predstavljaju narod i u njihovo ime rješavaju probleme. Sve ove izjave koje ide u kontekstu vezivanja nas za neku osovinu zla koja želi da zaustavi i rad ovog federalnog parlamenta, odnosno predstavničkog doma federalnog parlamenta, odbacujemo. Novinari su pitali one koji su htjeli stati za govornicu da li ih je stid što su sjednice pretvorili u privatne rasprave, a za sve to dobijaju ogromne plate. Nažalost, ovo nije ni mjesto, ni vrijeme, niti razlog da se na ovakav način razgovara. I tako u nedogled. Sjednica je nastavljena u duhu rasprave čiji predsjednik je bolji i ko je legitiman, a ko nije. Svi oni koji su došli zbog rješavanja svojih bitnih pitanja napustili su je. U Unsko-sanskom kantonu očekivali su konkretnu pomoć od federalnog parlamenta. Ipak, inicijativa o izmjeni raspodjeli indirektnih prihoda zbog migrantske situacije teško da će imati prolaz kod većine parlamentaraca. Ovo je naravno jedna od ideja kako u stvari pomoći Unsko-sanskom kantonu. Da je idealno rješenje, nije. Dakle, mi smo toga svjesni, ali smo isto tako kao zastupnici svakako išli jednoglasno, bar mi sa Unsko-sanskog kantona, da pokušamo i na ovaj način pomoći prije svega gradu Bihaću i općini Velika Kladuša, koji su najviše financijski pogođeni sa ovom migrantskom krizom. Naša stranka neće podržati ovako separatno rješavanje i dopunjavanje ovakvog zakona na način da danas glasamo separatno samo za Bihać i Veliku Kladušu, nego smatramo da na vrlo ozbiljan način moramo pristupiti izmjeni ovog jednog od kapitalnih zakona.